Kanal M predstavlja Povod za provod. Šta, gde, kada? Preporučuje divno. Pozorište, galerije, bioskop, kafana. Zabava, gastronomija. Pronađite i u kiši saveznika. Ako nikako drugačije, onda tako što ćete se skloniti od nje na mesto dobrog provoda. Glumci Paraćinskog pozorišta Danijela Šoškić, Tomislav Đorđević i Uroš Maldenović odigraće u petak od 20 časova predstavu Legija časti po tekstu Bratislava Petkovića u režiji Tomislava Đorđevića. Priča o Milunki Savić, heroini iz Prvog svetskog rata u sali pozorišta Paraćin. Dokumentarno igrani film Nada. Premijerno će biti prikazan u subotu 30. maja od 20:30 u sali Doma kulture u Varvarinu. U pitanju je potresna priča o žrtvama NATO agresije 1999. godine. Priča o tragediji na mostu preko Velike Morave. Koncert za violu Anje Gavrilović na programu je Galerije kulturnog centra u utorak 2. juna od 19 časova. Anja Gavrilović violu je počela da svira u školi za muzičke talente u Ćupriji u klasi profesora Miloša Simića i od tada ostvarivala zavidne rezultate na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Bogat koncertni program u Galeriji Kulturnog centra Paraćin. Magdalena Milovanović, učenica škole za muzičke talente u Ćupriji, odsviraće koncert za violu u sredu 3. juna od 19 časova uz klavirsku pratnju profesora Zorana Gavrilovića. Gosti koncerta su Miona Milovanović, violinistkinja, i kvartet Jailbreak. A u četvrtak 4. juna od 19 časova takođe u Galeriji Kulturnog centra Paraćin zakazano je otvaranje izložbe slika Janoša Mesaroša. Ovaj svetski poznati umetnik, slikar konja i panonske ravnice, imao je širom sveta oko 270 samostalnih izložbi na kojima se predstavio sa više od 7000 slika. Radosna vest za paraćinske mališane. Projekcija 3D sinhronizovanog animiranog filma Sunđer Bob kod Skalone, Sunđer na suvom u sredu 3. juna od 16:30 u sali pozorišta Paraćin. Istog dana takođe u Paraćinskom pozorištu možete pogledati 3D horror film Poltergeist kućni duh. U pitanju je remake horror filma iz 80-ih. Projekcija je u 18:30. Nađite svoj povod za provod. Pratite nas u našem redovnom programu kao i na društvenim mrežama. Mi znamo šta, gde, kada.